Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Svi moji sljedbenici će ući u džennet, osim onih koji to ne htjednu. Neko reče: Ako to neće, Allahov poslaniće. Ko mi se bude pokoravao, taj će ući u džennet. Ako mi se suprotstavi, taj neće ući. Odgovori on. Studio Tauhid, Islamska omladina Beč. نضارته وجاف به القريح وأظلمت الحياة بناظريه وصوحت الأزاهر Draga braćo i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Studio Tauhid vam predstavlja predavanja na temu hadisa od predavača Abdul Varisa Ribe. Molim Allaha tebareke ve taala da primi od nas ovo djelo i da muslimani nađu korist u ovome i na dunjaluku i na ahiretu. نداء الحق في شفتي ذبيح شعوب الأرض في دعة وأمن وهذا الشعب تنهشه القروح تناوشه الطغاة فأين يمضي وهل بعد النزوح غدا النزوح يقارع طغمة الإجرام فاردا وتشكو للجروح به الجروح شعوب الأرض في دعة وأمن وهذا الشعب تنهشه القروح تناوشه الطغاة فأين يمضي وهل بعد النزوح غدا النزوح يقارع طغمة الإجرام فاردا وتشكو للجروح به الجروح وتشكو للجروح به الجروح فكم هدم الطغاة هناك بيتا على أنقاضه سقط الطموح وكم سفكوا دما حرا أبيا فما وهنوا ولا وهن الجريح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على زفسيوان i sabiranju sunneta. Nakon smrti Osmana radijallahu anhu dolazi do velike smutnje, dolazi do pojave raznih sekti među kojima su Haridžije i Šije i naravno učenjaci hadisa da bi sačuvali hadis uz zlih namjera od onih koji žele da svoje političke i druge stavove potkrijepe lažnim hadisima, stali su u odbranu sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na samom početku postavlja se jedno pitanje, a to je
Kada je zvanično i definitivno počelo zapisivanje sunneta? Da li je to bilo za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za vrijeme njegova života, ili je to počelo za vrijeme ashaba radijallahu anhu? Sunnet zvanično i definitivno nije zapisan za vrijeme Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz razloga koje ćemo poslije navesti, mada je bilo pojedinačnih slučajeva da su neki od ashaba zapisivali sebi na razne predmete, zapisivali su hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, među kojima je bio Abdullah ibn Amr ibn As, koji je imao i svoju poznatu sahifu koja se zvala As-Sadika. Od njega se prenosi, od Abdullah ibn Amr ibn As, kaže: pisao sam sve što bi čuo od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa željom da to zapamtim, pa su mi Kurejšije to zabranile. Rekli su: zar piše sve što čuješ, a Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čovjek, govori u srdžbi i kada je smiren. Ja sam to spomenuo Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on je prstom pokazao na svoja usta i rekao: piši, jer tako mi onoga u čio je ruci moj život, iz njih ne izlazi ništa osim istina. Hadis bilježe Abu Daud, Ad-Darimi i Ahmed. Također se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao: niko od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije poznavao, nije prenosio više hadisa od mene osim Abdullaha ibn Amra ibn Asa, jer je on zapisivao, a ja nisam. Hadis bilježi Buharija, Tirmizija, Imam Ahmed. Također se prenosi od Abdullaha ibn Amra da je rekao: dok smo sjedili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pisali, nekoga je upitao: koji grad će biti prvo osvojen Allahu poslaniće, Konstantinija ili Rim? Prvo će biti osvojen Heraklijev grad, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, misli se na Istanbul. Hadis bilježi Ad-Darimi i Ahmed i Al-Haytami. Nakon ovih hadisa koji nam govore da je među ashabima bilo oni koji su zapisivali sunnet i hadis, postavlja se pitanje da li postoji, kako su ashabi mogli zapisivati hadis kad postoje druge predaje, druge hadisi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojima se prenosi da je on to strogo zabranjivao, da je strogo zabranjivao zapisivanje hadisa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: osim Kur'ana nemojte od mene ništa zapisivati, ko je zapisao nešto mimo Kur'ana neka to izbriše. Hadis bilježi Muslim, Ad-Darimi i Ahmed. Također se prenosi od Ebu Sejda al-Hudrija da kaže: tražio sam od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme dozvolu da zapisujem hadis, pa mi nije dozvolio. Tirmizija, hadis bliži Tirmizija i Darim. Također kaže Ebu Hurera radijallahu an: dok smo zapisivali hadise, dođe nam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i upita: šta to pišete? Hadise koje smo čuli od tebe, odgovori smo. Knjige mimo Allahove knjige, reče poslanik, pa nastavi: znate li da su oni koji su živjeli prije vas otišli u zabludu samo zbog toga što su uz Allahovu knjigu pisali i druge knjige? Pitali smo Allahovu poslaniće, hoćemo li prenositi od tebe? Reče: nema smetnje da prenosite ono što kažem, ako na mene namjerno slaže, neka pripremi sebi mjesto u džehennemu. Hadis bilježi Imam Ahmed. Nakon predaja koji nam govori da su neki ashabi zapisivali hadise i ovi hadisa koje smo sada naveli, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to strogo zabranjivao, postavlja se pitanje da li postoji kontradiktornost između ovih predaja. Ako pogledamo, zaključujemo da postoji, međutim u suštini ne postoji nikakva kontradiktornost, to zaključujemo iz mišljenja islamskih učenjaka, a naročito učenjaka hadijske nauke. Pa tako postoje po ovom pitanju mišljenja islamskih učenjaka i na prvom redu neki smatraju da se zabrana odnosi na onoga za koga postoji bojazan da će se osloniti na zapisivanje, a zapostaviti učenje hadisa napun. To smatraju neki islamski učenjaci. Drugi opet smatraju da se zabrana veže samo za vrijeme objavljivanja Kur'ana, iz bojazni da se ne pomiješa s onim što nije od njega, a dozvola je nakon završetka objave.
ili zabrana je samo za pisanje onoga što nije od Kur'ana zajedno s Kur'anom, a dozvola je ako se zasebno zapisuju. I treće mišljenje, mišljenje koje je najispravnije, koje je potkrepljeno dokazima, najjačim dokazima, je mišljenje da je zabrana bila u početku, a zatim je došla dozvola. Jer je hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: napišite Ebu Šatu, jednom od ashaba koji je došao iz Jemena, koji je tražio da mu se zapišu neki sunneti, neki poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neki postupci, neke odredbe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima da mu zapišu. A taj hadis je izrečen 8. godine po hidžri nakon osvojenja Mekke. I zato islamski učenjaci smatraju da je zabrana bila u početku i da je pred kraj derogirana zabrana i da je dozvoljeno zapisivanje hadisa Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Iz prethodno navedenih hadisa možemo zaključiti da je zabrana bila iz sljedećih razloga. Iz bojazni da se ne izmiješa Kur'an sa sunnetom, a to je zbog činjenice da su ashabi zapisivali Kur'an i hadis na jedan list ili predmet. Drugo, iz bojazni da se ljudi ne pozabave sunnetom, a zapostave Kur'an, jer mnogi ashabi nisu još bili naučili Kur'an na pamet. I treće, da se sačuva moć pamćenja kod muslimana, jer oslanjanje na pisanu riječ slabi pamćenje. I nakon što su nestali ovi razlozi, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvoljava ashabima da se zapisuju hadisi i potvrđuje nam to najbolje hadis koji se prenosi od Ibn Abbasa radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na samrti: donesite mi knjigu da vam napišem nešto nakon čega nećete zalutati. Hadis je sahih, bilježi ga Buhari. Znači, ono što je najispravnije je da je zadnje što je zabilježeno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je dozvola za zapisivanje hadisa Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mnogi od ashaba su prezirali zapisivanje sunneta. Među njima je bio i Omer radijallahu anhu. I on je prvi koji je razmišljao nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je razmišljao o zvaničnom sakupljanju i zapisivanju sunneta i hadisa. Pa kaže, prenosi se od Urveta ibn Zubeira radijallahu anhu, da je Omer radijallahu anhu htio zapisivati sunnet, pa se je posavjetovao sa ostalim ashabima i oni su mu preporučili da zapisuje. Omer je pri tom pitanju činio istiharu, po tom pitanju činio istiharu mjesec dana i jednoga dana, nakon što mu Allah dželešanu podare odlučnost reče: želio sam da zapišem sunnet i sjetio sam se naroda koji su živjeli prije vas. Napisali su knjigu oko koje su se pozabavili i zapostavili Allahu knjigu. Ja, tako mi Allaha, nikada Allahu knjigu neću miješati s nečim drugim. I to je bio njegov stav određeno vrijeme, baš zbog postojanja onih razloga koje smo malo prije naveli, znači da se ljude ne ostane na zapisivanje, da postavi pamćenje, da se ne bi izmiješao Kur'an i sunnet, tako da. Nakon Omera radijallahu anhu, prvi koji je počeo da razmišlja o zvaničnom sakupljanju sunneta je bio Omer ibn Abdelaziz, koji je jedne prilike, nakon što je se pobojao da neće nestati šerijetskog znanja nakon izumiranja islamskih učenjaka, napisao je Ebu Bekru ibn Hazmu, svom namjesniku i kadiji u Medini, da pogleda koje hadise posjeduju, da ih sakupi, da ih napiše iz bojazni da nestane znanja i da nestane islamski učenja. Također je napisao da se zapišu hadisi koje je imala Amra bint Abdurrahman, čerka Abdurrahmana Ensarika, i Kasim ibn Muhammed ibn Abi Bakr. I pored ovoga, Omer ibn Abdulaziz i u druge islamske krajeve poslao je, jeli, poruke da se sakupi sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se zapiše. Međutim, nije zapisano sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao ni u Medini ni u drugim krajevima islamskog ummeta. Prvi koji je udario kamen temeljac zvaničnom zapisivanju sunneta i sveobuhvatnim zapisivanju sunneta bio je poznati hadijski učenjak tog vremena, Imam Zuhri, koji je bio poznat
u to vrijeme po poznavanju sunneta, tako da mnogi za njega kažu da je u svom vremenu najbolje poznavao sunnet i da je, kako kaže imam i Muslim, znao 90 hadisa i prenosio ih koje drugi nisu prenosili. Međutim, samo zapisivanje hadisa za vrijeme imam Zuhrija nije bilo na način na koji je to bilo za vrijeme imam Buharije, Muslima i Ahmeda. Zapisivali se zajedno sa hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zapisivali se riječi ashaba, fetve tabi'ina i sve ono što je se vezalo za komentar određenih hadisa. Naravno, to je bio početak i svaki početak ima svoje propuste. Međutim, period i generacija koja dolazi iza imama Zuhrija bila je svijetni period sakupljanja hadisa. Pa zato imamo u tom vremenu prvi koji je u Mekki zapisivao i sakupljao hadise Ibn Đurejđ, Ibn Ishak, a u Medini Sejid Ibn Abi Arube i Rabije Ibn Sabih, Imam Malik, u Basri Hamad Ibn Seleme, u Kufi Sufjan al-Teuri, u Šamu Ebu Amr al-Auza'i, u Asitu Hušejm, u Horasanu Abdullah Ibn Mubarak, u Jemenu Ma'mar, u Reju Džerir Ibn Abdulhamid i također Sufjan Ibn Ujajne. Svi ovi koje smo sada nabrojali su živjeli u jednom vremenu i ne zna se tačno koji je od njih prvi počeo sa zapisivanjem i sa sakupljanjem sunneta. Tek treće hidžresko stoljeće je donijelo nove oblike zapisivanja sunneta i nove načine. Tek u tom stoljeću nastaju zbirke koje se zovu musnedi. Među prvima koji su počeli da se kupljaju hadise na taj način, a to je sakupljanje hadisa na osnovu tako što bi za određenog raju, za određenog ashaba sakupili sve njegove hadise na jednom mjestu, to se zove musned. Znači, recimo, imamo hadisa Ibn Abbasa, sakupili bi na jednom mjestu, znači zajedno, onda hadise Aiše, hadise. Prvi koji su počeli da zapisuju hadise u musnede bili su Abdullah Ibn Musa al-Abesi al-Kufi, Musedded al-Basri, Esed Ibn Musa Ibn Hamad al-Huza'i i zatim nakon njih dolazi poznati imam, poznati hadijski učenjak, poznati fikski učenjak, imam Ahmed sa svojim poznatim musnedom. Također sa njim su zajedno bili poznati Ishak ibn Rahavije, Otman ibn Abi Šejbe i drugi. Tek u trećem stoljeću, tačno 200, u drugoj polovini trećeg stoljeća, dolazi poznati hadijski učenjak imam Buharija, također njegov učenik imam Muslim, koji donose jedan novi način sakupljanja sunneta, to je sakupljanja samo sahih vjerodostojnih hadisa. Tako nastaje njegov poznati sahih, najvjerodostojnija zbirka hadisa. Nakon toga nastaje sahih imam Muslima. I to je bio jedan period kada je sakupljanje sunneta, sakupljanje hadisa doživjelo jedan vrhunac. Svi oni koji su dolazili poslije njih nisu donosili nešto novo, nego su samo sakupljali neke druge predaje koje nisu zabilježili ovi imami koje smo malo prijavili. Samo zapisivanje sunneta, kao što smo rekli, je bila reakcija na pojavu izmišljanja hadisa. Sam događaj ubistva Osmana radijallahu anhu, događaj koji se desio između Alije i Muavije, bio je razlog nastajanja raznih sekti i raznih frakcija u islamu, kao što smo naveli, među kojima su najznačajnije Haridžije i Šije. Oni su naravno da bi potkrijepili svoje pravce, svoja mišljenja, u prvom redu nastojali da krivo tumači neke kuranske ajete. Naravno, to je bio teži put, teži način. I nakon toga posežu za jednim novim načinom, a to je izmišljanje hadisa koji su podržavali i potkrepljivali njihove stavove i njihove principe.
Kada je faktički nastalo izmišljanje hadisa? 40. godina po hidžri bila je granica koja je označavala taj perioda kojem je hadis bio sačuvan i čist od laži izmišljotina i početak jednog novog perioda kojem je hadis postao sredstvo za ostvarenje političkih interesa i unutrašnjih podjela. Sukob koji se desio između Alije i Muavije postao je oružani sukob i došlo je do podjela muslimana na Haridžije, Šije i Ehli Sunne. Nažalost, ovaj sukob poprimio je oblik vjerskog razmoilaženja i bio najvećim razlogom nastanka vjerskih pravaca i frakcija u islamu. Naravno, to što smo rekli, ove frakcije, naročito Šije, počeli su da izmišljaju hadise koji su podržavali njihove stavove i njihov mezheb. Prvo su počeli da izmišljaju hadise o vrijednostima i vrlinama određenih ličnosti, kao što su imami, predvodnici nastalih frakcija. I kada govorimo o frakcijama, jel, o Šijama, i o Haridžama i drugim, ne mislimo na Ehli Sunnet. Ehli Sunnet je srednji put i oni koji su, jel, koji su bili na istini kada je u pitanju sukob između Alije i Muavije i kada je u pitanju ispravan stav. Šije su frakcije koja je prva počela da izmišlja hadise. Kaže Ibn Abi Hadid u komentaru Nehđul Belagi, kaže, znaj da je osnova laži u hadisima u vrlinama došla od Šija. Znači da su oni prvi počeli da izmišljaju hadise u vrlinama određenih osoba kao što Ali radijallahu i ostali. Veliki zamah izmišljanja hadisa uzelo je u periodu ili u vremenu tabi'ina, jer znamo da su ashabi generacije koji je odgojio lično Resul sallallahu alaihi sallam, da je njihova bogobojaznost i strahopoštovanje, jeli, bilo to što je sprečavalo da izmišljaju hadise na Resula sallallahu alaihi sallam. Imali su na umu na hadis ko namene namjeno slaži neka pripremi sebi mjesto u džehennemu, i imali su na umu hadis koji je poslanik sallallahu alaihi sallam kaže, slagati na mene nije kao slagati na nekoga drugog, ko namene namjeno slaži neka pripremi sebi mjesto u džehennemu. Oni su bili neumoljivi, nepokolebljivi kada je bila u pitanju istina, kada je bila u pitanju odbrana istine. Kaže, bilježi Katade da Enes radijallahu anhu pričao jedan hadis, pa mu je jedan od prisutnih rekao, da li si ti to čuo od Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, reče, da, ili čuo sam to od onoga ko ne laži, tako mi je Allaha, mi nismo lagali, niti smo znali šta je Allah. Znači, ono što se može zaključiti iz ove predaje je da laganje, izmišljanje hadisa, nastanje apokrifnih hadisa nije nastalo u vremenu ashaba. Nema sumnje da izmišljanje hadisa nije poteklo od ashaba, nego je to poteklo iza smrti, niti da nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nego je to poteklo iza smrti poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u generaciji tabiina. Sada ćemo navesti osnovne i glavne uzroke zbog kojih su nastali lažni hadisi, zbog kojih su ljudi počeli da izmišljaju lažne hadise. Prvi uzrok je političke razlike. Rafidije ili Šije su prva frakcija koja je najviše slagala i izmišljala hadise na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, jedne prilike imam Malik je upitan o Rafidijama, pa je rekao, nemoj sa njima pričati i ne prenosi od njih jer lažu. Kaže Šurejk el-Kadi, prenosi od svakog koga sretneš osim od Rafidija, jer oni izmišljaju hadise i uzimaju ih za vjeru. Kaže Hamad ibn Seleme, pričao mi je jedan njihov šejh, pa kaže, mi kada se okupimo i nešto smatramo lijepim, učinimo ga hadisom. Znači, izmislimo da je to hadis. Ehli Sunnet kao najveći dokaz da Šije izmišljaju hadise uzimaju apokrifni hadis koji su izmislili, a glasi vasijet, oporuka je u Gadir Hamu. Pojašnjenje ovog hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se vraćao sa oprosnog hađa, sakupio ashabe radijallahu anhum u mjestu zvanom Gadir Ham. Uzeo je Aliju radijallahu anhu za ruku i stao s njim pred svima ashabima i dok su oni posmatrali to, reče im, ovo je moja oporuka i moj brat i halifa poslije mene, pa slušajte ga i budite mu pokorni. Za ovaj hadis Ehli Sunnet kaže da je lažni bez sumnje i da su ga izmislili Rafidije. Također hadis koji glasi, ko želi da gleda u Adema alejhi selam s njegovim znanjem,
u Nuhu alejhi selam s njegovom bogobojaznošću, u Ibrahima sa njegovom blagošću, u Musa sa njegovom uvaženošću i u Isa s njegovom pobožnošću, neka pogleda u Aliju. Znači ovo su ti prvi hadisi koji su nastali, baš hadisi koji govore o vrlinama određenih osoba. Izmišljali su hadise o vrlinama Ehlul Bejta, poslanikov sa naselem porodici. Hadise koji grde Muaviju radijallahu anhu. Mi znamo da su šije, jeli, kako oni kažu sedmini sali radijallahu anhu, da oni brane istinu i da ovaj grde Muaviju zbog onoga što je se desilo između Ali i Muaviju. Kažu u tom apokrifnom hadisu, ako vidite Muaviju na mom minberu, ubijte ga. Na ovaj način da fidije su prešli sve granice u laganju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da kaže Halili u djelu El Irshad, Rafidije su o vrlinama Alije i Ehlul Bejta izmislili oko 300.000 hadisa. Nažalost, pored Rafidija, pored Šija, neki sedbenici Ehli Sunneta zbog svog neznanja, zbog svog džehla, da bi se jeli, suprostavili, da bi odgovorili kao reakcija na ono što su radile Šije, počeli su da izmišljaju hadise. Međutim, ne u onoj mjeri u kojoj su radile Rafidije. Primjer takvog hadisa je hadis koji se prenosi i kaže: u džennetu nema ni jednog drveta, a da na jednom od njegovih listova ne piše La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, Ebu Bekre Siddiq, Omer al-Faruk i Osman ibn Nurejn. Znači ovo je izmišljeni hadis koji su izmišljeni neznalci Ehli Sunneta da bi se jeli, suprostavili ili kao reakcija na ono što su izmišljali Rafidija i Šija. Također i pristrasne pristalice Muavije radijallahu anhu, koji nisu bili objektivni, koji nisu jeli, uzeli stav Ehli Sunneta val džemata i nisu bili sljedbenici znanja, izmišljali su hadise, kao na primjer hadis kome se kaže: trojica su povjerenika, ja, Džibril i Muavija. Sad se postavlja pitanje, znači ovo je kada je u pitanju sekta Šije ili Rafidije, postavlja se pitanje da li su Haridžije lagale, da li su Haridžije lagale na Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. S obzirom da oni, da ta sekta ili frakcija da smatra kućni veliki grijeh, jeli, da izlazi iz vjeri. Islamski učenjaci spominju da su Haridžije sekta koja je najmanje izmišljala hadise na Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, baš iz ovog razloga koji smo spomenuli. To je frakcija koja se pobunila protiv Alije radijallahu anhu zbog toga što je prihvatio presudu, jeli, u onom slučaju događaj koji se desio između njega i Muavije. Razlog po kojeg su Haridžije rijetko lagali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem je njihovo smatranje da je veliki grijeh nevjerstvo. Ali pored ove činjenice, neki njihovi predvodnici se nisu sačuvali od laži na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se od jednog od njihovih šejhova da je rekao: uistinu su ovi hadisi vjera, pa vidite od koga uzimate vašu vjeru. Mi smo, kada bi nam se nešto svidjelo, to učinili hadisom. Ovu predaju bilježi Ibn Džavzi u svom dijelu, u predgovoru svog dijela El Mevdu'at, to je dijelo u kojem je Ibn Džavzi sakupio apokrifne hadise. Kaže Abdurrahman ibn Mehdi: Haridžije iz Indijci su izmislili ovaj hadis: kada vam od mene dođe hadis, uporedite ga sa Allahovom knjigom, pa ako bude u skladu s njom, to je moj govor. Međutim, za ova dva apokrifna hadisa, ovaj prvi, ovaj drugi koji smo naveli, islamski učenjaci striktno ne tvrde da su potekli od Haridžija. Prvi hadis također prenosi Hamad ibn Seleme od jednog rafidijskog šeha, šijskog šeha, pa postoji mogućnost da je pripisivanje ovog hadisa Haridžijama, Haridžijskom šehu, greška. Znači postoji mogućnost da ovaj hadis potekao od Šija, ne od Haridžija. A drugi hadis: kada vam od mene dođe hadis, pored to sa Kur'anom, za njega kaže Abdurrahman ibn Mehdi da su ga izmislili Indijci i Haridžija.
Prvo se postavlja pitanje kako su se mogli dogovoriti da izmisle ovaj hadis zajedno s Indijci i Haridžije, a poslije ćemo poruku s Indijci. Da li su ga izmislili u isto vrijeme ili je neko od njih prije, neko kasnije? Kaže Ibn Tejmije o njima, o Haridžijama, nisu oni od onih koji namjerno lažu, nego su poznati po iskrenosti, tako da za njih kažu njihovi hadisi su među najvjerodostojnijim hadisima. Znači, Haridžije su prenosili vjerodostojne hadise. Kaže za njih Ibn Tejmije, znači njihovi hadisi su među najvjerodostojnijim hadisima. Znači, to je prvi razlog izmišljanja hadisa, političke razlike i nastajanje, jeli, sekti i frakcija. Drugi razlog izmišljanja hadisa su zindici ili, drugačije rečeno, bolišnjaci koji su primili islam da bi rovarili protiv njega i da bi ga rušili iznutra. To je skupina koja prezire islam kao vjeru i državu. Islam je dokinuo mnoge imperije i vladavine koje su bile utemeljene na nasilju, nepravdi i krivom vjerovanju, i mnogi vladari su izgubili svoju vlast i prestiž. Ti isti vladari i velikani su tražili povoljnu priliku da se osvijete islamu, pa su uvidjeli da je najbolji način iskrivljavanje vjerovanja, dodavanje sunnetu i laganje na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio jedan od najboljih načina da ostvare svoj zamišljeni cilj. Primjeri hadisa koji su izmislili zindici. Kada pogledamo na ove hadise, kada ih čujemo, ne budu bila čovjeku se ježi koža, ko se imalo, jeli, ko imalo ima imana u svome srcu, ježi mu se koža. Jer oni su prelazili sve mjere, jeli, u svom nevjerstvu, svom licemjerstvu, kada je u pitanju izmišljanja hadisa. Kaže, oni u jednom apokrifnom hadisu koji su izmislili, kažu, Allah je stvorio meleke od dlaka sa svojih laktova i prsa. Kaže, u drugom lažnom hadisu kažu, Allah Đelešanuhu se požalio na oko, pa su ga meleki obišli. Posjeti. Dalje, izmišljali su hadise koji su potpuno suprotni sa islamskim principima, kao što je gledanje u lijepo lice i badet. To bi bilo za ova vremena, to bi odgovaralo mnogim. Kada tako su dvoličnjaci, zindici izmislili na hiljade apokrifnih hadisa iz oblasti akide, iz oblasti ahlaka, medicine, halala i harama. Kaže, jedan od dvoličnjaka po imenu Abdul Kerim ibn Ebi el-Auđa, kada je doveden na pogubljenje, naravno, mnoge halife, jeli, stali su u odbranu sunneta i stali su protiv dvoličnjaka zindika, kaže, kada je poveden na pogubljenje, priznao je da je izmislio 4000 hadisa koji oharamljuju halal i ohalaljuju haram. I ti hadisi, naravno, raširili se među ljudima, tako da su islamski učenjaci, hadijski učenjaci imali veliki napor, ulagali su veliki trud da razdvoje sahih i vjerodostojne hadise od onih hadisa koji su daif, koji su izmišljeni, koji nemaju nikakve osnove. Tako kaže, za njega kažu da ga je ubio Muhammed ibn Sulejman ibn Ali, koji je bio namjesnik u Basri. Pored ibn Ebi el-Auđa, najpoznatiji dvoličnjaci iz Indijici su bili Bejan ibn Sem'an el-Mehdi, a njega je pogubio Khalid ibn Abdullah el-Kasri, i Muhammed ibn Sejid el-Maslub, kojeg je pogubio Ebu Džafar el-Masub. Treći razlog izmišljanja hadisa je pristrasnost rasi, plemenu, jeziku, mjestu i imamu. Zato su pristrasni sljedbenici Ebu Hanife izmišljali hadise koji su bili, jeli, koji su hvalili Ebu Hanifu. Jedan od takvih hadisa koji je poznat i raširen među ljudima, ja sam ga čuo, čak i neki, jel, u Bosni ga spominju. Kaže, pojavit će se u mome umetu čovjek koji će se zvati Ebu Hanife, on je svjetiljka moga umeta. Hadis koji nema nikakve osnove, jeli, koji nema lanca prenoslaca. Također, oni koji nisu simpatizirali imam i Šafiju, izmislili su hadis kojem stoji da će se u mome umetu pojaviti čovjek koji će se zvati Muhammed ibn Idris, to je Šafija, kaže, on će biti štetniji za ovaj umet od Iblisa. Znači, ovo je bio jedan period kome je nastalo na hiljade i na stotine hiljada apokrifnih lažnih hadisa.
To je znači treći razlog. Četvrti razlog su pripovjedači i vajzi koji su izmišljali hadise da bi ljude rasplakivali i da bi ljudima činili sjela prijatno. Zato ćemo vidjeti da su oni izmišljali hadise i priče koje su pripisivali Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Primjeri takvih izmišljotina su riječi, to jest apokrifni hadis kome stoji, ko kaže la ilaha illallah, Allah će mu za svaku riječ stvoriti pticu, kljun će ju biti od zlata, a perje od merđana. Kaže, jedne prilike imame Ahmed i Jahja ibn Ma'in su klanjali u mesjidu koji se zove Rasafa. Kaže, pa ispred njih ustade jedan čovjek, propovjedač, i počeo govoriti. Pričao nam je Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in, kažu, pričao nam je Abdureza kod Katade, a on od Enesa radijallahu an, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ko kaže la ilaha illallah, Allah će mu za svaku riječ stvoriti pticu, kljun će joj biti od zlata, perje od merđana, znači prethodni hadis. Kaže, Ahmed i Jahja se pogledaše, pa Jahja upita Ahmeda, jesi li ti ovo pričao? Tako mi Allah ovo prvi put sada čujem, odgovore Ahmed. Nakon što čovjek završi, priđe mu Jahja ibn Ma'in i upita ga, ko ti je to pričao? Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in, odgovori pripovjedač. Jahja mu reče, ja sam Jahja, ovo je Ahmed i nikada nisam čuo za taj hadis. Na to čovjek reče, slušao sam da je Jahja ibn Ma'in Ahmad, ali sam se u to tek sada uvjerio. Jahja mu reče, a zašto? Kaže, on odgovori, zar na dunjalku ne postoje drugi Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in mimo vas dvojice? Ja sam pisao od 17 osoba pod imenom Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in. Pogledajte do koje su mjere išli, jeli? Da su čak i pred onima kojima su pripisivali hadise, jeli, potvrđivali svoju laž. Ovu predaju bilježi Sujuti. Također Sujuti spominje u svom dijelu koje se naziva Tahdirul Havas min Akadibil Kusas. Spominje predaju u tom dijelu da je jedan od ovih pripovjedača odsjeo u Bagdadu i prenio komentar ajeta, znači protefsirio ajet, Asa en jeb'ateka rabbuka maqamen mahmuda, gospoda tvoj će ti na onom svijetu hvale i došto ono mjesto darva. I tvrdio je da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjesti na arš, ja mu bila zajedno sa Allahom dželešanom. To je čuo Muhammed ibn Džerir i žestoko se naljutio. Otišao je njegovoj kući i na vratima napisao Subhana men lejse lehu enis, vela lehu ala aršihi dželis. Slavnje neka je onaj ko prijatelja, sudruga nema, i na čiji arš niko sjesti neće. Kada je ovo svijet pročitao, navalili su na njegovu kuću i kamenovali je, tako da je kamenje zatrpalo vrata. Peti razlog izmišljanja hadisa su fikska razmimoilaženja, znači koja su jeli nastala, i pristrasne neznalice i griješnici, fasti koji su imali loše namjere, da bi podržali svoje mezhebe, posjegli su za lažnim hadisima. Od tih hadisa su, na primjer, ko digne ruke u namazu, nema mu namaza. Ko digne ruke, ko bude dizao ruke u namazu, nema mu namaza, znači neispravno je namaz. Također hadis kaže, recimo, mi znamo da po pitanju učenja bismile na glas postoji razmilaženje među fiksim učenjacima. Sad oni koji su stava da se uči na glas, izmislili bi hadis, kao što je hadis imami, kaže da u njem u kojem stoji imamio mi je Džibril kod Kabe. Imamio mi je Džibril, bio imam, jel? Imamio mi je Džibril kod Kabe i učio je naglas Bismillahirrahmanirrahim. Također, znamo da stoji u jednom apokrifnom hadisu, kaže, ko kaže da je Kur'an stvoren, postao je nevjernik. Znači oni koji su smatrali, to je stavio sunnet vel džemata, da je Kur'an Allahov govor, tu se čuli, da nije stvoren, međutim, mnogi da bi to potkrijepili hadisima, ne znajući da je to zabranjeno iz mišljenja hadisa, izmislio hadiskom i kaže, ko kaže da je Kur'an stvoren, postao je nevinik. Mada je među islamskim učenjacima bilo oni koji su smatrali, jeli, ko kaže, ko smatra da je Kur'an stvoren, da je to nevjerstvo, kao što imam Ahmed. To je bio njegov stav. Šesti razlog izmišljanja hadisa je nepoznavanje vjere uz postojanje želje
zahirom. Imali su jel, dobre namjere, ali su bili džahili, nisu poznavali vjeru. Često su pobožnjaci, dobri ljudi izmišljali hadise da bi posticali ljude na hajr, na dobro, vjerujući da se na taj način približuju uzvišenom Allahu Dželešanu. Tako što su islamski učenjaci upozorili na to hadisom, ko na mene namjerno slaže neka pripremi sebi mjesto u džehennemu, oni su rekli, mi ne lažemo na poslanika, mi lažemo za poslanika. Kaže, i primjer izmišljenih hadisa koji su izmislili neuki pobožnjaci, možemo slobodno vršiti ovu jel, kategoriju hadis, držite se imana svojih nana, ili možemo to karakterisati kao pristrasnost mezhebu. Primjer izmišljenih hadisa su hadisi o vrijednosti određenih kuranskih sura. Znači ako bi htjeli da pohvali neku suru i da je učenje te sure ima svoje vrijednosti vrlim, on bi izmislio hadis o tome. Kaže, Nuh ibn Ebu Merijem je priznao da je izmišljao hadise na ovu temu. Upitan je otkuda ti prenosiš hadise od Ikrime, od ibn Abbasa o vrijednosti učenja pojedinih sura, kad niko od Ikriminih učenika od njega ne prenosi takve hadise. A on je odgovorio, primijetio sam da ljudi iz dana u dan sve više zapostavljaju učenje Kur'ana, pa sam izmišljao hadise o vrijednosti učenja Kur'ana kako bi postekao na to. Ne znajući da postoje jel, sahih hadis koji govori o vrijednosti učenja Kur'ana i nije imao potrebe za izmišljanje apokrifnih hadisa. Sedmi razlog izmišljanja hadisa je približavanje vladarima i emirima onim što odgovara njihovim željama i prohtjevima. Primjer spomenutog je postupak Grijasa ibn Ibrahima kada je došao kod halife el-Mehdija, a on se zabavljao s golubom. On mu je spomenuo hadis, kome je poslanik s.a.v. kaže, nema natjecanja osim u streljaštvu, devama i konjima. Pa je dodao ili pticama, nakon što je vidio el-Mehdija halifu da se zabavlja sa golubom. Da bi zadovoljio Mehdija, da bi postigao njegovo zadovoljstvo. Kaže, Mehdi mu za uzvrat podari 10.000 srebrenja. Naravno da Allah Dželešanuhu nije u svakom vremenu dao ljude, učenjake koji su stali nasuprot onih koji su izmišljali hadise, u ovu vjeru bi se svašta uvuklo i ova vjera bi se skrnavila, kao što je to bio slučaj sa ostalim vjerama da Allah Dželešanuhu nije dao ljude koji će čuvati ovu vjeru. Nikada ne bi uspjeli saznati laž, nikada ne bi mogli razlučiti šta je vjerodostojno, šta nije, da nije Allah Dželešanuhu dao ove učenjake da koji su postavili određena pravila, određene principe na osnovu koji su jeli saznavali, spoznavali koji je hadis vjerodostojan, a koji nije. Kako, postavlja se pitanje kako prepoznati apokrifni hadis, da li postoje neki znakovi na osnovu koji možemo prepoznati apokrifni ili lažni hadis. Hadijski učenjaci su uložili ogromne napore dok su odvojili i objelodanili hadise koji su izmišljeni na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem od onih koji su vjerodostojni. Na takve vrste hadisa oni su ukazali u zbirkama apokrifnih hadisa, a jedna od takvih zbirka je ona Kitabul Mevduat od Ibn Dževzija koju smo prethodno spomenuli. Uz to su spomenuli islamski učenjaci neke znakove na osnovu kojih možemo raspoznati apokrifni hadis od onoga, od ispravnog vjerodostojnog hadisa. Imamo znakove koji se nalaze u samom senedu lancu prenosilaca, imamo znakove koji se nalaze u samom metnu tekstu hadisa. Prvo ćemo navesti znakove koji se nalaze u senedu hadisa. Prvo, kada neko sam prizna da je izmišljao hadise, kao što je to Abdul Kerim ibn Abi al-Auđa priznao da je izmislio 4000 hadisa. Drugo, da ravija hadisa bude poznat kao lažac, poznat među ljudima, i da hadis ne prenosi ni jedan povjerljiv ravija. Hadijski učenjaci su pridavali pažnju upoznavanju lažaca i njihove biografije i pomno su istraživali hadise koje su oni izmišljali. Treći znak, da ravija prenosi hadis od šeha kojeg nije sreo, ili je rođen nakon njegove smrti, ili nije bio u mjestu za koje tvrdi da je u njemu čuo hadis od šeha. Islamski učenjaci, kao smo rekli, izučavali biografije, historiju prenosilaca ravija, tako da se zna za svakog raviju kada je rođen, gdje je učio, kod kojih šehova je učio, u koje gradove odlazio, tako da su na taj način znali
ako bi došlo do izmišljanja ili laganja, da znali su da li je hadis vjerodostojan ili nije. Tako kaže, tako je Ma'mun ibn Ahmed el-Herevi tvrdio da je čuo od Hišama ibn Amara, pa ga je Hafiz ibn Hibban upitao, kada si bio u Šamu, reče 250. godine. Na to mu ibn Hibban reče, Hišam od kojeg prenosiš je umro 240. godine. Također se navodi u predgovoru Muslimovog sahiha da je Mu'alla ibn Irfan rekao, pričao nam je Ebu Vail, kaže, došao nam je ibn Mesud na Sifinu, poznata bitka na Sifinu, kaže Ebu Naim, zar si ga vidio nakon što je proživljen? Ibn Mesud radijallahu anhu je umro 32. ili 33. godine prije okončanja vladavine Osmana radijallahu anhu 3 godine. Četvrti znak apokrifnog hadisa u senedu je da ponekad neke okolnosti i stanje samog ravije otkrivaju hadise koji su izmišljeni. Bilježi Hakim od Sejfa ibn Omera et-Temimija da je rekao, jedne prilike smo bili kod Sa'da Turejfa, kad mu dođe njegov sin plaćući, šta ti je, upita ga on, udario me učitelj, odgovor je on, danas ću ih sigurno poniziti, reče mu otac. Pričao mi je Ikrime od Ibn Abasa, sad navodi hadisa, pričao mi je Ikrime od Ibn Abasa, on od poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je rekao, najgori od vas su učitelji vaše djece, nemilosni su prema jetimu, a osorni su prema miskinu, bjedni. Znači odmah je bio u stanju da izmisli hadis. To su znači znakovi lažnih hadisa u samom jel senedu. Sada ćemo spomenuti neke znakove hadisa u metnu. Prvi znak je plitkoumnost u izrazu i značenju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio najrječitiji čovjek. Govorio je isključivo književnim arapskim jezikom. Njegove riječi su bile jezgrovite i sadržajne, pune mudrosti i pouka. Mogućnost bilo kakve greške u izrazu i značenju bila je isključena. Kada se u tekstu hadisa, njegovom značenju, nađe nešto od toga, to ukazuje da bi se moglo raditi o apokrifnom hadisu. Pod ovo se mogu podvesti hadisi u kojima se za neznatna djela obećavaju velike nagrade i za sitne prijestupe prijeti i teškim kaznama. Na primjer, hadis koji je izmišljen, ko kaže la ilaha illallah, uzvišni Allah mu stvori pticu koja govori 70.000 jezika. Svaki jezik na 70.000 jezika za njega traži oprost. Tu spadaju i svi hadisi u kojima se za neko učinjeno djelo nagovještavaju nagrade poslanika. Na primjer, ko klanja toliko i toliko rekata duha namaza, imat će nagradu 70 vjerovjesnika. Drugi znak u samom tekstu hadisa, koliko hadis protivriječi kuranskom tekstu i nije moguće naći kompromis u značenju. Na primjer, vanbračno dijete neće ući u džennet. Apokrifni hadis koji se kosi sa kuranskim ajetom, la taziru waziratun wizra ukhra. Niko ničiji teret neće nositi, niko ničije grijehe neće nositi. To se znači kosi sa kuranskim principom. Treći znak, ukoliko hadis protivriječi mutevatir hadisima i nije ga moguće s njima uskladiti. Na primjer, hadis apokrifni u kome stoji, ukoliko do vas dopre hadis koji potvrđuje istinu, prenosite ga svejedno da li sam ga ja rekao ili nisam. Ovaj hadis je u koliziji, jel, suprotni sa mutevatir hadisom koji smo naveli, koji kaže, ko na mene namjerno slaže, neka pripremi sebi mjesto u džehennemu. Četvrti znak u tekstu hadisa, ukoliko se hadis kosi sa zdravim razumom, a nije mu moguće dati relevantno tumačenje. Na primjer, hadis, apokrifni hadis kome stoji, kaže, Nuhova lađa je obišla oko Kabe 7 puta, a zatim klanjala 2 rekata iza makama Ibrahima. Peti znak u tekstu je da hadis bude u suprotnosti sa iđmaom, sa konsenzusom uleme. Na primjer, ko naklanja neke farzove u zadnjem petku od mjeseca Ramazana, to će mu biti nadoknada za svaki namaz koji ga je prošao u životu do 70 dana. Znači ovo oni koji ne klanjaju, hoće da za jedan dan nadoknade sve, mogu uzeti ovaj hadis za dokaz. Koji su izmišljali čak i medicini, pa kažu, patliđan je lijek za sve bolesti.
ili pogled u lijepo lice poboljšava vid. Sedmi znak je ako se hadis kosi sa općim pravilima vjere. Na primjer, kome se rodi dijete, ko mu da ime Muhammed, ući će u džennet i on i njegovo dijete. Mi znamo da čovjek ne može jeli, da zaradi, ne može da zaradi džennet zbog nekih jeli, postupaka kao što je nadijevanje imena, nego čovjek zarađuje džennet sa jeli, Allahovom milošću, odnosno svojim djelima. Osmo, ukoliko pripadnik nekog mezheba prenosi hadis koji govori u prilog njegovom imamu, a kudi ostale imame, na primjer, hadis koji smo prethodno spominjali, u mom umetu će se pojaviti čovjek koji će se zvati Ebu Hanife, Nu'man, on će biti svjetiljka mog umeta. I hadis koji govori u Šafije, da će da se pojaviti u mom umetu čovjek po imenu Muhammed ibn Idris, on će biti štetniji za ovaj umet od Iblisa. To su uglavnom jeli, osnovni razlozi, mada postoje drugi razlozi izmišljanja hadisa, izmišljanja apokrifnih hadisa, ovo su osnovni razlozi i islamski učenjaci, kao što smo rekli, uložili veliki napor da sačuvaju ovu vjeru, da sačuvaju sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer napad na sunnet, kao što smo rekli, je napad na Kur'an, direktno napad na Allahovu dželešanu vjeru. Toliko za danas. Molim Allaha dželešanuhu da ove riječi nam budu od koristi, da izvučemo pouke i da vas Allah dželešanuhu nagradi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Također, na našim prostorima postoji apokrifni hadis koji je izmišljen, a to je šejtanova iblisova ili ispovijest poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kao i ovi hadis koji smo malo prije navodili, nema nikakve osnove, nema seneda, lanca prenosilaca. Zato ovo je pouka za nas. Kada je u pitanju prenošenje navođenja hadisa, ne smijemo, naročito hadisi koji u sebi imaju ove znakove, bilo je naravno mi sened manje poznajemo, ali u metnu tekstu hadisa, ako naiđemo na neke znakove koje smo naveli, trebamo biti oprezni da ne bi prenijeli apokrifni lažni hadis i u tome učestvovali. Često se desi da ljudi želje iz ljubavi prema ovoj vjeri prenose apokrifne i lažne hadise. Između ostalog ima ona Nur Dova i za nju postoji jedan hadis apokrifan. Imaju apokrifni hadisi koji govore da u određenim danima nije dozvoljeno, nije lijepo raditi određena djela. Recimo navodi nije utorak lijepo se ženiti, nije u sred lijepo rezati nokte itd. Jeste. Tako da mi smo jedne prilike na jednom širijetskom kursu govorili o toj temi, pa su ljudi, pa su ovi prisutni počeli da donose neke listove na kojima su bili sakupljeni ti apokrifni hadisi. Čovjek ne može da se načudi šta sve ljudi ne mogu izmisliti, šta ne mogu jel, slagati neko snigu sa osam. Baš te hadise su navodili. Najveću ulogu na našim prostorima, najveću ulogu u izmišljanju hadisa naravno imaju sufije. Naš neuki narod koji ne poznaje vjeru su olako prihvatili od njih. Zato imamo kod mnoga sujevjerja, čak mnoge hadise u akidi koji su vezani za akidu, sujevjerja koja su raširena među našim majkama i nenama, koje je to sad vrlo teško iskorijeniti. Sujevjerja ne valja na veće kupati, ne valja rezati nokte, ne valja ako ti mačka prijeđe ispred tebe. Kad grmi treba da se kurbanske kosti stavi u špore da izgore pa da ne grmi. Ili ako nema kiše. I mnoge druge stvari koje su postale vjerom, nažalost ljudi su to lako prihvatili, dok istinu vrlo, vrlo teško prihvatili. Da Allah Dželešanuhu pomogne ovu vjeru i da očisti od praznovjerja i sujevjerja.